Ana i Anja učenice su 5. razreda osnovne škole Sveti Franjo u Tuzli. Sa učiteljicom Jagodom Iličić mjesecima su pripremale priču pod nazivom U društvu dobrih Bošnjana, koja obuhvata vrijeme srednjovjekovne Bosne. Učenici su pripremali i kostime kojima su pokušavali dočarati vrijeme banova i poznatih bosanskih kraljica. Ana je danas bila u ulozi posljednje bosanske kraljice Katarine Kosače-Kotromanić. Anja je bila kraljica Jelena Gruba, koja je bila jedina žena na bosanskom vladarskom tronu u srednjem vijeku. A naučila sam kada je ona umrla, kada je živjela, pa da je bježala, pa gdje je bježala, pa koliko je imala djece i sve o njoj. Prije ove tačke nisam znala puno toga jer jednostavno djeca o našoj povijesti ne uče toliko prije školskog razdoblja kada i trebaju da uče, a meni je izuzetno dominantno biti sad u ovoj poziciji. U programu su učestvovali i učenici koji pohađaju likovnu radionicu Vršanin, koju je osnovao umjetnik Fikret Jahić Vršanin. Izložba radova koju su pripremili nosi naziv Art dar domovini. Učenici gimnazije Meša Selimović upriličili su kratko putovanje po bogatoj prošlosti Bosne i Hercegovine. Arhiv Tuzlanskog kantona važne državne datume obilježava kroz saradnju sa učenicima. Tako kod mladih generacija razvijaju ljubav prema domovini. Arhiv Tuzlanskog kantona i arhivi predstavlja jako značajne institucije od državnog značaja koje u stvari i čuvaju historijsku istinu, odnosno historijske izvore vezane za ovaj jako značajan period novije historije Bosne i Hercegovine, odnosno period agresije na Bosnu i Hercegovinu. Program obilježavanja 1. marta obuhvatao je i prigodan muzički program učenika Srednje muzičke škole. Prikazan je i dokumentarni film o referendumu za nezavisnost Bosne i Hercegovine koji je održan prije 25 godina.